أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا صحب الله إزاه وعلى قريبا الله سبيشن господар светова и нека салават и салам на нашего посланника Мухаммеда саллаллаху тааля алейхи ва саллям na njegovu časnu porodicu, njegove plemenite i časne ashabe. Poštovana draga braćo, na početku ću da izrazim svoje zadovoljstvo što se nalazimo ovdje među vama i molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala na početku da ova naša druženja učini korisnim, da naučimo što više naše vjere, da proširimo naše znanje koje smo već stekli i prije samog predavanja, jeli, koje je već najavljeno u samom rasporedu, ja ću vam uputiti nekoliko napomena koje su bitne za to da ova naša predavanja budu što korisnija, da se što više okoristimo. Prije svega, bitan je nijet našeg dolaska, a nijet bi trebao biti proširivanje našeg znanja i sticanje novog znanja s ciljem približavanja uzvišenom Allahu Đelešanu, znači s ciljem da budemo što bolji muslimani. To je znači naš nijet ili naša namjera. Druga stvar koja je ovdje bitna jeste, ja se nadam, pošto se radi o ozbiljnim ljudima, ozbiljnim i muškarcima i ženama, nadam se znači dovoljnoj pažnji, dovoljnoj ozbiljnosti i aktivnom učešću u ovim predavanjima. Ovo nisu obična predavanja, ovo je jedan vid seminara ili kursa. Znači vi imate puno pravo i da pitate i da učestvujete u diskusiji, u raspravi i da slobodno, bez ikakvog ustručavanja i postavljate i pitanja i da pitate ono što vam nije jasno. Kao što vam je najavljeno, tema mojih predavanja bit će sunnet. Iako ovdje imate i predavanje iz hadisa, pa će se možda neki naći zbunjeni otkud hadis i sunnet, zato nije isto i tako dalje. Mi ćemo, ako Bog da, ovim predavanjima pokušati da objasnimo razliku između hadisa i sunneta i da dokažemo da li ona uopće postoji. Znači da objasnimo da li uopće postoji razlika između hadisa i sunneta. Vi ste čuli za termini hadis i sunnet. Vi čitate zbirke hadisa. Čujete često za termin sunnet. Čujete često izraz ovo je po sunnetu, ovo nije po sunnetu i tako dalje. Ovo je poslanikov sunnet. Dosta toga ste sigurno i čuli, pročitali. Međutim, vjerovatno dosta toga ima što vam je nepoznato. Što vam je nepoznato i što mislim da bi trebali ove prilike, znači na ovom kursu da naučimo i da proširimo svoje znanje o tome. Među omladinom, među onima koji su se čvrsto prihvatili vjere, a vidimo većina vas je tu, jeli, takvih, većina je omladine, često nailazimo na pojedince koji ne razumijevaju potpunosti sunnet, šta je sunnet, njegovu definiciju, značaj, njegovo mjesto u šerijetu, u islamu, mnoga pitanja oko sunneta. Šta je od sunneta obavezno, da li je sav obavezan, šta je pohvalno, šta je preporučivo i tako dalje. Ja ću ovih 6 predavanja, ako Bog da Allahu pomoć, pokušati da pojasnimo neke do sada vjerovatno nepoznate stvari vezane za sunnet, za njegovo razumijevanje, za njegovo mjesto u islamu i nadam se, ako Bog da, znači s ciljem da proširimo svoje znanje o sunnetu i da poboljšamo svoje razumijevanje sunneta. Činjenica je, to mi je bio prvenstveni cilj, zbog toga što mnoga omladina, kažem, zbog svog oskudnog znanja i zbog jednog opširnog nerazumijevanja sunneta, često griješi i u prezentiranju sunneta, često griješi i u razumijevanju sunneta i u njegovoj praktičnoj primjeni u životu. Znači, ovom prilikom ću oko voda pokušati što je moguće više da pojasnimo neke stvari i da proširimo svoje znanje o sunnetu.
Prije svega, znači ovo je jedan kao uvodni čas, uvodno predavanje, dotećemo se definicije sunneta kako jezičke i tako i terminološke. Kao što vam je najavljeno, vi ćete imati već CD-ove, međutim ja ću, kada su pitanje moje predavanja, dostaviti vam osnovne teze, znači osnovni sadržaj na isprintan na listovima koji ćete sutra dobiti, znači na svako predavanje, tako da vi možete pisati ono što mislite da je važno, odnosno što je bitno, osnovne teze, a vi ćete, znači, taj osnovni sadržaj dobiti otpucanje. Znači, u jezičkom smislu, sunnet, kada kažemo sunnet, to označava put, pravac, nečiji put, pravac, označava običaj, označava tradiciju i praksu. Znači, sunnet općenito, znači, u jezičkom smislu označava put, pravac, običaj, tradiciju, praksu. Ovdje ćemo, znači, ovu definiciju jezičku potkrijepiti hadisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji ste vjerojatno čuli, čitali, a u kojem poslanik alejhi ve sellem kaže: ko uvede u islam lijep sunnet, imat će nagradu za to, a i nagradu svih oni koji po njemu budu radili nakon njega. Tako da nikome od njih nagrada neće biti umanjena. Ako u islam uvede loš sunnet, imaće zato grijeh, a i grijeh svih oni koji to poslije njega budu radili, s tim da njihovi grijesi neće ništa biti umanjeni. Hadis bliži muslim. Vi što je hadis dobiti, jel, otpisan. Znači, u ovom hadisu poslanik alejhiselatu vesselam objašnjava da je običaj ili praksa da je to sunnet. Sunnet je znači običaj ili praksa. Znači onaj ko vede lijep običaj, lijepu praksu, naravno koja ima utemeljenje u islamu. Jer, nažalost, ovaj hadis mnogi uzimaju kao dokaz svojih neutemeljenih, novovedenih stvari u vjeru novotarija. Pa kaže, sve to lijepo, što ja smatram lijepim, to je dio vjere. Međutim, svaki novi običaj ili nova praksa koju uvede pojedinac i pripiše vjeru, ona mora imati osnovu vjeru, mora imati utemeljenje. A ovaj hadis koji sam sada naveo ima svoj povod. A kada budemo govorili o jednom od predavanja, znači razumijevanja hadisa u kontekstu njihovih povoda, spomenut ćemo ovaj hadis, njegov povod. Pa ćemo vidjeti da je za razumijevanje hadisa vrlo bitno znati zbog čega je izrečen. Zbog čega je poslanik alejhiselatu vesselam ili kojim povodom izrekao taj hadis. Ne da se koristi kao argument za svaku priliku i za svaki postupak. Znači, ovo što se tiče jezičke definicije, da je znači sunnet put, pravac, način, tradicija, praksa i tako dalje. U terminologiji, znači šerijatskoj, postoji nekoliko definicija. Znači, kada islamski učenjaci ili stručnjaci šerijate definišu sunnet, naći ćemo nekoliko različitih definicija. Imam Šatibi, poznati islamski učenjak, kaže: sunnet se spominje nasuprot novotariji, bidatu. Znači, kada spomenemo riječ sunnet, nasuprot sunneta imamo novotariju ili bidat. Kaže se za osobu da je sunnetlija ili da je na sunnetu ako radi u skladu sa praksom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ako radi suprotno tome, kaže se da je novotar. Kaže se za njega da je novotar. Znači, sunnet se upotrebljava suprotno novotariji ili bidatu. Također, termin sunnet se upotrebljava i za postupke ashaba drugo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što ćemo vidjeti iz primjera koje budemo poslije naveli. Znači, oni koji kažu da je sunnet isto praksa ashaba i tabiina, kaže, navode dokaz, hadis ili riječ Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže: alejkum bi sunneti wa sunnati al-khulafa'i rashidin al-mahdiyyin. Držite se ili čvrsto se držite moga sunneta i sunneta mojih upućenih i pravednih halifa. Znači, oni koji kažu da je sunnet da obuhvata i praksu ashaba, uzmaju dokaz ovaj hadis. Hadis bliži Ahmed, Abu Dawud, Ibn Mađe, znači hadis je sahih. Nakon nastanka, znači nakon prva dva stoljeća, ili prva tri stoljeća islama, dolazi do razvoja islamskih nauka, dolazi do razvoja akide, čuli ste na prvom predavanju, šta je akida, akajda.
dolazi do razvoja, znači, fikha ili islamskog prava, dolazi do razvoja i hadijskih nauka, odnosno hadijske nauke, kao posebne cjeline, kao posebne, znači, nauke koja izučava samo hadis ili sunnet, odnosno praksu i tradiciju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Usto, znači, islamski učenjaci, znači, nastankom hadijske nauke kao zasebne nauke, definišu precizno šta je to hadis, odnosno šta je to sunnet. Pa ćemo naći, recimo, kod učenjaka u suli fikha. To su, znači, suli fikh su, nek, to su temelji fikha islamskog prava. Oni definišu sunnet ovako. Kažu, sunnet je sve ono što potiče od poslanika, alejhi salatu vesselam. Sve ono što potiče od poslanika, alejhi salatu vesselam. Njegove riječi, djela, odnosno postupci i prečutno odobravanje. Znači, riječi, djela ili postupci i prečutno odobravanje, što može poslužiti kao dokaz za šerijetski propis. Što može poslužiti kao dokaz za šerijetski propis. Znači, oni samo uvrštavaju ono što se može vidjeti kao dokaz za neki propis. Dok druge stvari koje se skolje biraju, sunetu, oni to jeli, stavljaju po strani. Učenjaci fikha, znači učenjaci islamskog prava, definišu sunnet sljedećom definicijom. Pa kažu, sunnet je sve ono za čije se činjenje zaslužuje nagrada. Znači, sunnet je svaki postupak ili riječ za čije se činjenje zaslužuje nagrada kod Allaha, a za ostavljanje ukor, a ne kazna. Znači, ovo je po islamskim pravnicima ili fakihima. Kaže, ili ono što je naređeno, ali ne strogom naredbom. Ono što je naređeno, ali ne strogom naredbom. Opet, znači, u skladu sa ovom prvom njihovom definicijom, znači, ako se to uradi, učini, ima se nagrada. A ako se ne uradi, nema se nagrada, nego samo ukor, što se nije, znači, postupilo po praksi poslanika, ali i salatus. I treća definicija koja je najbitnija i najpreciznija, najtačnija, koja za vas najbitnija, ove dvije prve nisu ni bitne, ovo je bitno da znate ovu treću definiciju, a to je definicija sunneta kod hadijskih učenjaka ili učenjaka hadisa. Oni kažu, sunnet je sve ono što je preneseno poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegove riječi, praksa ili njegova djela ili postupci, prečutno odobravanje, znači ono što je odobrio, što je vidio da ashabi čini, pa to svojim šutnjom odobrio, prečutio, jel? Moralno-etičke osobenosti njegove, znači to je sunnet. Čini hadis koji opisuju poslanika, kakav je bio, njegove moralne i fizičke osobine, i to je sunnet. I životopis, znači njegov cjelokupan životopis, i životopis koji obuhvata njegov život i prije i poslije poslanstva. Koji obuhvata njegov život i prije i poslije poslanstva. Znači, ova definicija je sveobuhvatna. I ona je najpreciznija. Ona najpreciznije definira sunnet. Znači, ponovit ću još jednom, sunnet je sve ono što je preneseno od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, njegove riječi, praksa, prečutno odobravanje, moralno, etičke osobenosti i životopis koji obuhvata njegov život i prije i poslije poslanstva. Znači, poslanik alejhiselatu vesselam je jedan veći dio svoga života proživio, jel, bez objave, je tako? Kad je poslaniku alejhiselatu vesselam došla objava? Ko ne zna? Mislim, ovo treba svi da znaju, zato pitam, ko ne zna? Znači, u 40, nakon što je napunio 40 godina, došla mu je objava. Znači, 60 godina živio... Nije to poslanstva, misli se nakon početka poslanstva, nakon objave, prije i poslije početka objave, možda tako, na to sam mislio. Znači, prije i poslije objave. Znači, imamo hadise, vi ste vjerovatno čitali, samo malo pažnje, malo tiše, imamo hadise koji govori o poslanikovom životu, znači prije početka objave, dosta hadisa, koji govore o njegovim osobinama, njegovom djetinjstvu, koji govore, znači, o tome kako je odrastao kao mladić, sve do početka objave u pećini Hira.
Ovdje je bitno da znamo definiciju, jezičku definiciju sunneta i da znamo ovu definiciju kojom su sunnet definisali hadijski učenjaci. I ona nam je najpreciznija. Postavlja se pitanje sada ono što sam na početku spominjao, hadis i sunnet. Šta je hadis, šta je sunnet? Da li postoji uopće razlika između hadisa i sunneta? Znaš kako neki prave razlike. Nema razlike. Neki prave razlike, neki kažu da je... Bojno, ajde, lako ćemo porediti. Neki kažu da je hadis u stvari ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, dok drugi kažu da je u stvari sunnet ono što je pratio... Praksa je. Sve je pojedno. Sve je isto. Samo pratite jednu stvar. Bilo je tamo na Hatmanu, ono je pitanje za Ramazan. Upravo to. Ono što bih rekao, hadis i sunnet. I, vidite, interesantno, uzeli su onaj samo prvi dio, da je to tačno, drugi čuje, nisu, a odgovorili su mnogi tačno. I oni su razmišljali... Šta su odgovorili da je tačno? Da hadis da je, a sunnet kao... Da je isto hadis i sunnet ili nije isto? Ne, oni su razgovorili da nije isto. Aha. To je mene toliko da je, ja sam čitao i najto sam da nije tačno što su zonu razli. Dobro. Mi ćemo sad pokušati to, jel? Znači, kod islamskih učenjaka postoji razmoilaženje, različiti stavovi. Znači, postoje dva osnovna stava. Jedni smatraju da je hadis, odnosno da su termini hadis i sunnet različitog značenja, da su to različiti termini, da nisu istog značenja, da je hadis jedno, a sunnet drugo. A drugi smatraju da je hadis i sunnet, da su to sinonimi, da su istog značenja. Pa ćemo vidjeti, je li dokaz jednih i drugih, ili tumačenje jednih i drugih. Po mišljenju, znači, oni koji smatraju da postoji razlika između hadisa i sunneta, oni kažu da je sunnet obuhvatniji od hadisa. Da je sunnet širi pojam od hadisa. A da hadis ulazi u taj sam termin, u značenje sunneta. Znači, oni kažu, hadis se odnosi na ono što je prenešeno od poslanika, ali i salatu wasalam, poslije poslanstva, poslije početka objave. Ja. Nakon početka objave. Znači, oni kažu, hadis je ono što je prenešeno od poslanika, ali i salatu wasalam, nakon početka objave, pa do njegove smrti. A sunnet je ono što je preneseno prije poslanstva. Prije poslanstva, znači do početka objave. Hadis je... Kažu, hadis je ono što se prenosi od njega, jel? Nakon početka objave, od 40. godine pa do smrti, da je to hadis. Zato što mu je tada dolazila objava, jel? A kažu da je sunnet ono što je o njemu prenešeno i od njega prenešeno do početka objave. A za mi je sad recimo i sam njegov način življenja... Polako, sad govorimo što kažu, nismo još rekli šta je ispravno, šta nije. Isto jedni od ovih koji smatruju da postoji razlika, jedni kažu da je hadis ono što je preneseno samo od poslanika ili slatu osana. I prije i poslije objave. Možda on znaš koji kažu jedno, a koji drugo. Ne bi vas tim opterećavao imenima. Kažem da imaju dvije grupe islamskih učenjaka, jel, koji ovaj smatraju... Ne može biti dvoje nikada. A vidjet ćemo, ajde što kažem. To bitno razumijelovaženje. Pa jesu bitna razmiloženja. Da nisu bitna, ne bi onaj izučavali islamski učenjaci. Pazite, jedni kažu da je hadis ono što je preneseno samo od poslanika, ali i sva pesela. A da je sunnet praksa koja je prenešena od prve generacije muslimana, odnosno od ashaba. Vidjet ćemo da oni imaju svoje argumente. Jel? Dokaz za ove riječi su, jel, riječ koju je prenosio Ali radijallahu anhu, kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kaže Alija, je kažnjavao one koji su opijali alkoholom sa 40 udaraca bićem. To je bila kazna, jer sankcija za opijanje alkoholom. A Ebu Bekr je kažnjavao isto sa 40 u svoje vrijeme kada je bio halifa, kaže, a Omer je povećao na 80 i sve ovo od sunneta. Sve ovo od sunneta. Znači, oni svoju ovaj tvrdnju potkrepljuju ovim dokazom. Neki opet smatraju da je hadis sveobuhvatniji od sunneta, znači da je hadis nešto širi pojam, a da je sunnet uži pojam. Od sunneta i to obrazlažu na sljedeći način. Kaže, hadis je ono što je preneseno od poslanika, alejhi salatu vesselam,
ashaba i tabina. Znači ono sve što je prenešeno od poslanika, ashaba i tabina, to je hadis. A sunnet je ono što je došlo samo od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Sva ova tumačenja nemaju neku jaku argumentaciju. I ovo prvo mišljenje, znači da postoji razlika između hadisa i sunneta, je nedovoljno utemeljeno, znači na argumentima. Prema tome, ovo drugo, automatsko drugo mišljenje koje ćemo sada navesti je jače i ispravnije. A to je mišljenje da su hadis i sunnet sinonimi. Da su hadis i sunnet sinonimi, na ovo stanovište većina ne samo hadijskih učenjaka, nego islamskih učenjaka iz različitih islamskih nauka. Znači, ovo je ispravnije mišljenje, da su hadis i sunnet sinonimi, znači isto značni ili istog značenja, i da se odnose na ono što smo malo prije kazali, u definiciji sunneta. Treće pitanje ili podpitanje koje ćemo se dotaći danas jeste obaveza slijeđenja sunneta. Ovo je opširno pitanje, mi ćemo se dotaći samo najvažnijih stvari. Postavlja se pitanje, evo ja ću vama kao manji uvod za ovaj podnaslov, postaviti pitanje i tražiti od vas obrazloženje, znači da obrazložite kako i zašto, da li smo obavezni slijediti sunnet. Da li smo obavezni slijediti sunnet kao što smo obavezni slijediti Kur'an? Odnosno, da li smo obavezni postupati po sunnetu kao što smo obavezni postupati po Kur'anu? Jesmo. Polako sam, dignite ruku, pa možete vidjeti. Kako to? Slijedjenje Kur'ana je obavezno. Bujrum, reci. Sad stajte. Prvo, znanje crpilo iz Kur'ana, a ako nemamo nešto detalno obrazio u Kur'anu, da je stvarno postupio. Dobro, djelomično. Slijedjenje Kur'ana je sama, sve proizlazi iz Kur'ana, i hadis, i sunnet, proizlazi iz Kur'ana. Tako da onaj, ne treba plaho, to možemo ovako shvatiti. Bojno, ja sam rekao, ma svaš pravdi, kada je svoje mišljenje? Nije to mišljenje, nego je to tako. Jer se Kur'ana i sunneta nema vidimo vlastno. Dobro, ja pitam. Onaj ko ne slijedi sunneta. Znate kakav može biti vaš odgovor? Može biti odgovor, nismo dužni slijediti, jesmo dužni slijediti, i treći odgovor, dužni smo slijediti, ali uz neko obrazloženje. Mi smo obavezni su to ne slijediti, ne je obavezni. Evo malo preciznije pitanje. Droga obavezni. Da li se sve što je preneseno u sunnetu, bilo od riječi, dijela, bilo od, znači, poslanikove praksi, da se sve mora slijediti? Ima oni stvari, znači, koje je poslanik sam rekao da su pohvalne neke naredi, da se čine, znači, ako nismo mogućni slijediti ono što je rekao da je pohvalno, to ne moramo neke stvari, a one koje je naredio moramo. Ako je nešto pohvalno, onda ne moramo to slijediti. Sama riječ, pohvalno ili preporučeno. Ako nisu mogućnosti, farz ne moraš ga raditi. Ako nisu mogućnosti ići na hađ, a hađ je obaveza, ne moraš ići na hađ. Sam spomenuti je tumačenje. Do toga ćemo doći. Ali djelomično, znači ti si otvorio odgovor, jer znači odgovor time što si kazao da je sunnet svojevrsni tumač Kur'ana ili praktično tumačenje Kur'ana. A šta je, mogu ja postaviti pitanje? Šta je to hadis, ispravno ako griješim? Ako se ne bude, ćemo razilazimo da uzmemo Kur'an, ako nemamo tam odgovor da uzmemo hadis, ako nemamo ni to da nastupno vlastu. To je hadis, kada je poslanik Alejhi s-salam poslao Muaza u Jemen, pa mu je rekao, pa pitao kako ćeš postupiti kad odeš dole, kako ćeš pozivati ljude, pa je rekao, prvo ću obraćati se na Kur'an, ako ne nađem Kur'anu, onda na sunnet, ako ne nađem sunnet, tako dalje, onda ću učiniti svoj ijtihad, onda ću sam razmisliti šta je ispravnije, na osnovu pravila Kur'ane sunneta. Općenito ja ću kazati, muslimani su obavezni slijediti sunnet. Obavezno slijediti sunnet. Poslije ću mi u onim drugim predanjima objasniti šta se od sunneta mora slijediti, šta ne mora. Znači, kad budemo govorili o podjeli sunneta. Znači, općenito, sunnet je obavezan da se slijedi. To potvrđuju mnogi kuranski ajeti i hadis poslanika ili salatu wasalam. Samo ćemo navesti jedan dokaz,
Navećemo jedan dokaz, bilježi Bejheqi u dijelu El Medhalu Kebir od Hubejba ibn Ebi Fudale El Mekija, kaže da je jedne prilike Imran ibn Husajn spomenuo šefat, odnosno zauzimanje kod Allaha, zauzimanje poslanikovo, zauzimanje za vjernike, kada bude tražio da Allah da im oprosti, da im poveća stepen dženetu i tako dalje, to je stvar akide. Jel? Kaže, spomenuo šefat, pa jedan čovjek od prisutnih rekao, o Ebu Nuđejde, pričate nam hadise za koje ne nalazimo osnove u Kur'anu. Ili pričate nam stvari za koje ne nalazimo osnove u Kur'anu. A na to se Imran naljuti pa mu reče, jesi li pročitao Kur'an? A on kaže, da, pročitao se. Kaže, pa jesi li našao u njemu da je jacija 4 rekata? Da je jacijski farz 4 rekata? Jesi li našao da je akşam 3, sabah 2 rekata, misli se na farz, jel? Podne 4 i kindija 4 rekata. Jesi li našao u Kur'anu da to piši? Ako hoćeš samo da slediš Kur'ana, nećeš da slediš sunet. Pa on odgovori ne. Kaže, pa od koga ste onda to uzeli? Zato niste preuzeli od nas, a mi smo to preuzeli od Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Znači tu praksu da se klanja saba 2 rekata farza, podne 4 rekata, kindija 4, akşam 3, jacija 3. Od koga ste to naučili? Gdje ste naučili? Jacija 4, pardon. Od koga ste to naučili? Od koga ste preuzeli od nas ili od ovih, od ashaba, a ashabi su to naučili, preuzeli poslanika, ali slatu sam. To je naređeno opet Allahom poslaniku. Pa jes, ali to nije onaj spomenuto u Kur'anu, znači to je spomenuto u sunnetu. A u Letehijatu se o tom govori, kako je propisano. Gdje u? U Letehijatu, ili da, već ova. Letehijatu. Da se mašte li to, pa ćemo onda dojeti do zakra. Šta se spominje, ne razumijem. Zato od poslanika Muhammeda i Selama i Allah je došao, razumijete? Ja, ja. I onda dolazi namaz. To misliš, ali na mirađu, jel, na mirađu. 50 sekijata propisano. A to je, ali to opet je preneseno u sunetu. A tebi to malo smati. Nije u Kur'anu. Ne mogu neki ljudi to sve. A ja, dobro, doćemo do toga. Znači, iz ovog primjera vidimo da je općenito, znači generalno slijeđenje suneta obavezno. Zašto ovo govorimo? Zašto što među muslimanima postoje, slobodno mogu kazati, frakcije ili grupacije koji se zovu sljedbenici Kur'ana, koji samo priznaju Kur'an, za mjerodavan izvor islama, samo Kur'an priznaju. Kad ono što nađemo u Kur'anu, to ćemo slijediti. A ono što nema u Kur'anu, nismo obavezni slijediti. Po čega oni, među takvima, ima oni koji ne prihvataju sunnet uopće kao izvor šerijata, izvor islama. Zato što kažu da je sunnet poslaniko ičtihad, da ičtihad vam je znači slobodno rasuđivanje, slobodno donošenje odluke. Njegovo vlastito donošenje nekakvih odluka je postupačno i tačno. Sunnet je također jedna vrsta objave, i to ćemo objasniti ako Bog da, jedna vrsta objave, ali se razlikuje od Kur'ana. Pošto smo nedavno imali recimo jedno pitanje, gdje sam pristao jednoj raspravi, ali pitanje da li je na istom stepenu i Kur'an i sunnet kao izvor islama, kao šerijetsko pravni izvor, oni nisu na istom stepenu. Ipak Kur'an je iznad sunneta, iznad hadisa, po mnogo čemu objasnit ćemo kažem to u narednim predavanjima. Znači općenito obavezni smo slijediti sunnet, na to znači upućuju mnogi hadisi, mnogi kur'anski ajeti, naveli smo ovaj hadijski primjer, navest ćemo još jedan ajet kojem uzvišeni Allah kaže, i tako mi gospodara tvoga, oni neće biti potpuni vjernici. Zna li neko ovaj ajet u kojoj se suri nalazi, zna li neko na arapskom suri, poznat hadis, tako mi gospodara tvoga, oni neće biti pravi vjernici dok u međusobnim sporovima svojim tebe za sudca ne prihvate. I da onda zbog presude dušama svojim nimalo te gobe ne osjeti i dok se sasvim ne pokone. Sura En-Nisa 65. ajet. Znači ovaj ajet, nećemo navoditi da se ne opterećamo više. Ovaj ajet je također dokaz da smo dužni slijediti općenito i generalno sunnet. A kažem, kada budemo govorili o vrstama suneta ili kategorijama suneta, vidjet ćemo da sve od suneta se ne mora slijediti. Rekujemo pitanje. Ali
htio sam sada da dodam još jedan ajet, isto Allah Dželešanu govori, kada Allah i njegov poslanik nešto naredi, onda mi vjernici imaju pravo za to mahuđenje. To je jedan, jeste ti ajeta koji su, jeste kada Allah njegov poslanik nešto naredi, onda ni vjernik, ni vjernica nemaju pravo izbora. Ako se bukvalno i preciznije prevede, nemaju pravo izbora da kaže hoću ili neću. Jasno, oni se moraju pokoriti Allah poslaniku. I ima drugi ajet koji govori o tome, jeli, pokoravati se Allah, pokoravati se poslaniku. A to je Allah Dželešanu ostavio navodnik po pet ljudi. Razumijete, nema... Jesu ostavio nikoga, ne prisiljava, jesu. La ihraha fi din, nema prisile u vjeru. Ali će svi odgovarati na sudnjem danu. Nema prisila, ona koja već povjerila da mora. Jedna velika milost. Jesu. Četvrto pitanje, da li je sunnet samostalan šerijetsko pravni izvor? Znači, da li se može uzeti kao samostalan šerijetsko pravni izvor? Odnosno, da pojasnim, da li u sunnetu možemo naći propise kojih nema u Kur'anu? Možemo naći. Možemo. Propisi koji su recimo naredbe ili zabrane koji nema u Kur'anu, a naređene su zabranjene u sunnetu. Znači možemo uzeti sunnet kao samostalan šerijetsko pravni izvor. Prenosi se od Ebu Rafija, kaže da je Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao, kaže, ne želim da vidim ikog od vas naslonjenog na svoju stolicu. Kaže, dolaze mu moje naredbe. Poslanikove naredbe, da nešto naređujem ili zabranjujem, a on kaže, ne znam, ono što smo našli u Allahovoj knjizi, tj. Kur'anu, to slijedimo. Hoće da kaže, samo slijedimo ono što smo našli u Kur'anu, ovo što nam dolazi poslanika, to nećemo slijediti. Opet se nadovezujem na ovu grupaciju ili frakciju koja postoji među muslimanima, danas zovu se Ehlul Kur'an ili Kur'aniun, sedbeni iz Kur'ana, koji samo slijede Kur'an i prihvataju Kur'an. Pa njih ima, to je mali broj, može se naći u Indiji i u Pakistanu. Ono ne klanjaju. Klanjaju oni, ali oni su naravno kontradiktornosti. Oni klanjaju, ko što i mi klanjamo, ali kaže Kur'an je samo izvor Islama. Sunnet uzimaju s velikom rezervom. Zato što kažem, sunnet ne smatraju objavu. Sunnet ne smatraju da je to nadahnuće od Allaha poslaniku. Mi smatraju to poslanikove riječi onako kao običnog čovjeka. Da on postupa ovako ili onako. A i tu ćemo sumnju razjasniti na jednom od predavanja. A priznaju poslanika za poslanika? Pa naravno, ko je prenio Kur'an, priznaju. Priznaju. Priznaju ga za poslanika, ali ne priznaju njegove riječi i praksu. Recimo, koje nema u Kur'anu, to ne priznaju da je to dio vjere, da je izvor vjere. Kako onda planimo njeno... Kažem, u kontradiktornosti. Allah zna. Dalje, od Migdada ibn Ma'd Jakriba se prenosi, malo samo, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista mi je dat Kur'an i još nešto slično njemu. Ovaj hadis jasno potvrđuje da je sunnet ili hadis, da je to isto jedna vrsta objave ili nadahnuća Allahovog poslanika. Zaista mi je dat Kur'an još nešto slično njemu. Svi komentatori hadisa, među njima je Šafija, kaže da se to misli na sunnet ili hadis. Kaže dalje, kaže, bojim se da se neko od vas, da neko od vas naslonjena, kaže, na svoju stolicu, kaže, držite se ovog Kur'ana, pa što nađete u njemu da je halal, to smatrajte halalom, a što nađete u njemu da je haram, to smatrajte haramom. Kaže dalje poslanik, zaista ono što zabrani Allahu poslanik, kao da ga je Allah zabranio. Hadis bježi Budavud, jel? I hadis je Hasan, znači vjerodostojan, prihvatljiv. Dalje kaže poslanik, ali salatu wasalam, onaj ko mi se pokorava, pardon, onaj ko se meni pokorava, pokorava se Allahu, a onaj ko mi se ne pokorava, nije ni Allahu pokoran. Hadis bježi Buhari, Muslim. Hadis bliži Buhari Muslim. To ćemo završiti s ovim ili ćemo još. Jeste već uznojili. Se već uznojili. Mislio sam još da se dotaknem, mada bojim se da ne uzmem puno vremena, da se ne umorite. Ali eto, ja kažem, vi ste došli s namjerom da naučite nešto, da prošlite svoje znanje. I trebali biti strpljivi. Htio sam se dotaknem pitanja zapisivanja suneta i hadisa. Odnosno zapisivanja suneta ili hadisa. Kad je zapisan, kako je teko zapisivanje, da li je zapisan zajedno sa Kur'anom ili poslije Kur'ana,
i tako dalje. Mada ostavit ćemo to za sljedeći put. To ćemo ostaviti sljedeći put, a sada ću vama ostaviti, jeli, 5-6 minuta, jeli, za vaše komentare i vaše pitanja, prije svega vezana za ovo o čemu smo govorili, koja vam nije jasno, ako imate kakvi nejasnoća, jeli, da pitate slobodno. Salam alejkum, prije vaših 5 pitanja, da... 5 minuta. 5 minuta, da vas upozorim da od tog predavanja postavite pitanje ili imate kratku konstataciju. A ako ima duže neke rasprave ili pitanja dužih, onaj, ostavite to poslije predavanja napolje ili kratko onaj, ugotite predavanje. Možete li, Bujrum, prosim, malo, možete vam pojasniti to, ono, na oprošnom hađi kada je poslanik Muhammed alejhi selam rekao, onaj, ostavljam vam plamane, Kur'an i sunnet i nećete zavrutati to da malo pojasnite ljudima i onda će biti jasno, ovo će biti onda zaključak. Mislim da smo djelomično, da smo to djelomično i pojasnili. Kaže poslanik alejhiselam, to su nam, znači, ostavljam dvije stvari koji ako se budete držali, pridržavali, nećete zalutati Allahovu knjigu i moj sunnet. Opet dolazim do definicije sunneta. Šta je moj sunnet? To je praksa, poslanikova praksa. A sad ću vam kazati da je, znači, sunnet je idealna primjena Kur'ana. Malo zapamtite i zapišite ovu definiciju. Znači, sunnet je idealna primjena Kur'ana. Šta to znači? Prijenice. Sunnet je idealna primjena Kur'ana. To je poslanikova idealna primjena Kur'ana. Šta znači to, sunnet? Da si odgojen, da si hodivić Kur'an. Da je to primjena u kojoj stvarno nema nikakvih grešaka i da to kada bude usred. Hoću se kazati da je sunnet poslanikova praksa u stvari idealna, savršena primjena kuranskog učenja, kuranskih načela. Da je to, znači, sunnet je praktični Kur'an. Zato kad su pitali Aishu radijallahu anha o poslanikovom ahlaku ili njegovoj etici, njegovom moralu, ona je rekla kane hulukuhu Kur'an. Njegov moral je bio Kur'an. To jeste, on je bio otjelovljeni Kur'an. Ako ste htjeli ili željeli da vidite praktični Kur'an, jer u praksi pogledate poslanika ili svatost. E, to je sunnet. To je najkraće i najjasnije. Znači, ako hoćemo da najbolje shvatimo šta je to sunnet, trebamo imati na umi ove riječi. Sunnet je idealna primjena Kur'ana. Znači, to je primjer, najidealniji primjer kako se Kur'an treba primijeniti u praksi i u djelima i u riječima. Malo još neko pitanja? Ja sam jedno pitanje. Ja. To su prijašnji poslanici koji mi vjerujemo normalno. Imao svoje hadise, sunnete. I da li išta, Svi su imali svoje, svi poslanici su imali svoje izreke i svoju tradiciju, svoje sunnete. To je u stvari bilo praktična primjena objave koja im je dolazila. Kao što je Musa a.s. imao praktičnu primjenu Tevrata, Isa a.s. Inđila, jer tako svi poslanici imali i svoje izreke i svoju primjenu. Mnoge te stvari se kod nas nazivaju uglavnom Israilijati. Predaje od sljedbenika Tevrata i Inđila, od kršćana i židova, predaje njihove. O tome šta su radili poslanici, Isa, Musa i ostali, dalje šta su radili, šta su govorili. I ti Israilijati su predaje od Izraelčana. Spomenut ću mi na kraju tamo kako se prema njima postaviti. Međutim, postoje poslanikovi hadis, poslanika Muhammeda a.s. u kojima pojašnjava neke postupke prijašnjih poslanika i njihove izreke. To postoji. Znači, to uzimamo, znači, to prihvatamo kao vjerodostojno. Dok Israelijate, znači, one predaje koje se prenosi, recimo, iz Tevrata i Inđila, koje možemo naći u mnogim tefsirima, kod ovih, jel, mufesira Korana, prema njima se treba odnositi na jedan poseban način, to ćemo spomenuti na kraju. Ima li još pitanja? Kako je tu? Ima li pitanja kada se stvara?
Bujno. Da li imali neku savjetu rečenicu o ovoj novotariji, već smo kao podnašli smo te vidi uzmanje kabuču, ovo je ratna kabuču. U mnogih ratroja o tome, a niko ne zna pravi odluku. To je bio probičaj. O tom ćemo drugom priliku. To je probičaj novotarija i... O tome ćemo drugom priliku. Drugom prilikom ćemo o tome. Pošto je to se može nadovezati na onu definiciju od Šatibija koju smo spomenuli, da je sunnet ono što je suprotno novotariji. A dosta novotarija ima ljudi. Pa činjenice, mi možemo konstatirati da ima, da je među muslimane ušlo dosta toga što nema nikakve osnove u vjeri. Nećemo nećemo detaljisati. Zato smo ovdje da naučimo šta je utemeljeno u vjeri, a šta nije. I šta se može uvesti kao nešto novo u vjeru, a šta ne smije, šta ne može. Izvinjavam se, samo što malo. Ja sam čuo jednog 90-godišnjaka dedu koji je penzija. Pa kad je on kazao kako je uveo Zemčku ovdje što ne opštini, teohi, razumijete. Ja sam rekao alhamdulillah. To je bilo u komunizmu. Znači. Dobro, to su bila crna vremena. Ne, u komunizmu, kad je najveće bilo za Islamistu. I oni onda, nisu imali ni plate, ništa, i onda su uveli malo, taj lijepi običaj, da se ljudi zdržavali, da opet, da to bude, da se drže čvrsto Allahovog Boga, da se ne razredili, eto tako, samo to je mali odgovor. Dobro, to ćemo drugom prilikom, šta je malo osnove i to, mada je dosta govora bilo o tome i tako dalje, ne bi detaljisali. Mi smo ovdje imali svoj cilj, jedan, gdje ćemo indirektno odgovoriti na te stvari, nećemo direktno, nego indirektno. Znači, ovom prilikom završili bi ovo naše prvo uvodno predavanje. Znači, vi ćete dobiti sutra, ako Bog da ovo otkucano. I molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ovo kabuli i upiše naša dobra djela i da nam oprosti naše grijehe.